Ukupno 9500 Mitrovčana vakcinisano je do sada, dok je revakcinu primilo oko 4500. Iz Mitrovačkog doma zdravlja kažu da se sutra planira nastavak vakcinacije u 6. zdravstvenoj ambulanti, dok će biti organizovana i vakcinacija medicinskih radnika iz Republike Srpske na punktu u hali Pinki. Zaključno sa jučerašnjim danom, u Sremskoj Mitrovici makar jednu dozu vakcine protiv COVID-19 primilo je blizu 9500 stanovnika. Druga doza, takođe sa jučerašnjim danom, drugu dozu je primilo 4584 osobe. Ovih dana vrši se revakcinacija, a sutra počinjemo ponovo sa vakcinacijom i to na punktu u 6. zdravstvenoj stanici, gde se vrši vakcinacija Sputnik V vakcinom i za sutra je predviđeno 100 lica da se vakciniše ovom vakcinom. A takođe, dolaze nam sutra zdravstveni radnici iz Republike Srpske. Njihov broj je između 300 i 450 i oni će biti vakcinisani na privremenom punktu u hali Pinki. Tamo smo obezbedili pet ekipa koje će da vrše i pregled i vakcinaciju i dobijat će sertifikate o primljenoj dozi. Vakcinacija će biti kineskog proizvođača Sinopharm. Bilo je nekih, kako kažem, blažih poremeće je zdravlje, u smislu crvenila, bola u ruci i povišenja temperature, ali to je nešto uobičajeno kod vakcine. Nije bilo da, bilo je ljudi koji su se zarazili posle prve doze ili su bili već u inkubaciji kad su primili prvu dozu, ali ovako nekih većih poremeće je zdravlje nije. Sutra rade revakcina na 9 punktova i 10. teren i 6. zdravstvena vakcinacija. Da, danas radi 9 punktova za revakcinu, znači u svim selima koji imaju lekara radi. I teren do sada, evo do 12 časova je revakcinisano 751 osoba od planiranih 938. Iz Regionalnog zavoda za javno zdravlje kažu da je epidemiološka situacija u Sremskom okrugu i dalje vanredna, ali je broj novoobolelih na koronavirus u padu. Epidemiološka situacija na teritoriji okruga Srema i grada Sremske Mitrovice se ocenjuje kao vanredna, izuzev opštine Irig, gde je situacija epidemiološka ocenjena kao nepovoljna. U ovom trenutku u Sremskom okrugu registrujemo 524 aktivna lica, a u poslednjem preseku 18 novih inficiranih lica. Od tog broja u Sremskoj Mitrovici imamo registrovano 8 novih lica, 161 aktivno lice. U Staroj Pazovi nije bilo aktivnih lica, novih, ali je broj ukupan aktivnih lica 137. Novo inficiranih u opštini Ruma 3 lica, ukupan broj aktivnih 74. U Inđiji novo inficiranih 4 lica, ukupan broj aktivnih 67. U Irigu nije bilo pozitivnih lica, 9 lica je u ukupnom aktivnom statusu. U Šidu 3 nova inficirana lica, ukupan broj aktivnih 41, jedno lice, i u Pećincima nije bilo aktivnih lica, ukupan broj, nije bilo novo inficiranih lica, ukupan broj aktivnih je 35. Što se tiče stope incidencije i prevalencije, najpovoljniju stopu prevalencije ima opština Irig, a najnepovoljniju opština Stara Pazova. Predlog za izolaciju dostavljen sanitarnoj inspekciji od strane Zavoda za javno zdravlje izgleda ovako. U opštini Ruma 80 lica, u Sremskoj Mitrovici 168 lica, u Inđiji 73 lica, u Šidu 47 lica, u Staroj Pazovi 145 lica, u Pećincima 41 lice, u Irigu 14 lica, ukupno za Sremski okrug 568 lica. Ono što mogu da kažem jeste da i dalje pozovem naše sugrađane da se pridržavaju svih protivepidemijskih mera, jer u svakom slučaju jedino na taj način i dobijamo do ovakvih rezultata, što govori da na dnevnom nivou taj broj novoinficiranih jeste dosta manji i ovi podaci to pokazuju, ali u svakom slučaju svi možemo zajedničkim snagama doći do cilja, a to je da nemamo ni jedno lice inficirano na dnevnom nivou u našem gradu i na našem okrugu. Naše rubne opštine, kao što su Inđija i Stara Pazova,
Ima i dosta sugrađana koji inače rade u Beogradu, a znamo kakva je situacija u Beogradu, tako da postoji veća komunikacija sa ljudima i veća transmisija, odnosno više postoji načina zaražavanja, odnosno prenosa samog virusa. Zbog komunikacije, rada, odlaska u školu i tako dalje. Najveći broj je najiskrenije zaposlen u našem glavnom gradu. Ukupan broj aktivnih slučajeva na koronavirus u Sremu je 524. Od toga po jedinicama lokalne samouprave taj broj je sledeći. Sremska Mitrovica 161 lice, Stara Pazova 137 lica, Ruma 74 lica, Inđija 67 lica, Irig 9 lica, Šid 41 lice i Pećinci 35 lica. U COVID centru opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici leže ukupno 66 pacijenata, od kojih je 11 na respiratoru. Doktor Draga Malobabić je istakao da je situacija povoljnija i da se nada da će taj broj biti još manji. U opšte bolnici sa stanjem u 7 sati ujutro leže 66 pacijenata obolelih od COVID-a. Od toga se na respiratoru nalazi 11 lica i trenutno 5 pacijenata čekaju svoj PCR test koji očekujemo u toku poslepodneva, pa ćemo onda dalje odlučiti o njihovoj terapiji. Još jednom ispred kolektiva opšte bolnice u svoje lično ime želim da izjavim zahvalnost Domu zdravlja Sremska Mitrovica i Zavodu za javno zdravlje Sremska Mitrovica na perfektno organizovanoj vakcinaciji građana Sremskog okruga i mogu slobodno da kažem, pošto oni to nisu rekli, da je Sremski okrug sa procentualno najviše vakcinisanih stanovnika u Republici Srbiji. Domu zdravlja i Zavodu za javno zdravlje je povereni novi zadatak koji će oni izvršiti uspešno kao i sve do sada, a to je vakcinacija radnika Republike Srpske, to su naša braća i mi ćemo im svakako pomoći da oni u što većem broju mogu da se vrate lečenju svojih sunarodnika. Opšta bolnica će tome dati svoj skromni doprinos. Još jednom bih želeo da istaknem svim našim sugrađanima da sve ove mere očigledno pokazuju rezultate. Stanje u Sremu je bolje nego u drugim delovima naše republike i bolje nego u drugim delovima Evrope. Nemojte da nas to zavara, znači mi moramo biti i dalje spremni na to da još neko vreme se malo odreknemo svog nekog, da tako kažem, normalnog života, da bi službama Doma zdravlja i Zavodu za javno zdravlje dali vremena da nas vakcinišu u dovoljnom broju i da taj način izađemo iz ove krize. Do sada to nije, i mislim verovatno će tako biti u buduće, to nije odluka koju donosi sama bolnica. Bolnica ima sad velike slobodne kapacitete za lečenje pacijenata koji su oboleli od COVID-a i moguće je da će ministarstvo te kapacitete staviti na raspolaganje nekome drugom. Tako sad trenutno nema znakova da ćemo se vratiti u normalno funkcionisanje, ali ja na ovakav broj pacijenata kako se smanjuje, u situaciji kada bismo došli da imamo oko 30, mi bismo mogli da onda razmišljamo o ponovnom otvaranju hiruškog bloka što bi nam za nekovid pacijente, što bi nam onda omogućilo da funkcionišemo nešto većem obimu za lečenje pacijenata koji stvarno sad već dugo čekaju svoju terapiju. Doktorka koja je odlikovana i koja je prisustvovala znači uručenje odlikovanja je načelnik službe za anesteziju sa reanimacijom i to je doktorka Sekulović Nataša koja zajedno sa svojom porodicom, a to je njen muž koji je infektolog i njihovi blizanci od 3 godine, oni su podnijeli ogromnu žrtvu za naš grad i naš okrug. Znači jednostavno uvek su sve mogli i u jednom trenutku nisu bilo šta odbili, imali smo sreće da niko od njih dvoje nije bolestan i časno je da takvi ljudi rade u našoj kuhinji. Sada trenutno imamo 6 medicinskih sestara koje su na bolovanju, 2 pomoćna radnika i 4 lekara. Nijedan od njih nije teško bolestan. Na štabu je još dodato da je Regionalni zavod za javno zdravlje predložio sanitarnoj inspekciji ukupno 568 lica za izolaciju u Sremu.